Dobar dan, poštovani gledalci. Poslije sastanka visoke predstavnice Europske unije Federike Mogherini s predsjednicima Srbije i Kosova, ponovni susret ili popularno rečeno nastavak dijaloga očekuje se za nekoliko sedmica. Situacija se evidentno u vezi sa pitanjem nezavisnosti Kosova zadugo neće riješiti, zašto su i dokaz izjave dvojice predsjednika. Obojica vidno iscrpljeni poručiše, današnji razgovori u Briselu nikad teži i komplikovaniji. Hoće li dvojica predsjednika ikada naći zajednički jezik, makar pod presijom evropskih zvaničnika, vidjet ćemo na narednim sastancima. Pare, čini mi se da je najbolja ocena ako kažem da su razgovori bili veoma složeni, vrlo komplikovani, svakako ne laki. Postoje dve stvari oko kojih smo se dogovorili. Jedna je ta da razgovore nastavimo i druga stvar je da čuvamo mir i stabilnost. Današnji sastanak s Vučićem bio je najteži u posljednjih 6 godina. Zaključili smo i potvrdili da je Kosovo spremno i opredjeljeno za dijalog, mir na Balkanu i učlanjenje u Evropsku uniju i NATO. Vidim svjetlo na kraju tunela. Nažalost, Srbija nastavlja da živi mentalitetom prošlosti. Vučić i Srbija treba da shvate da je Kosovo već 10 godina nezavisna i suverena država i da kompromis po tom pitanju ne postoji. Moj posao je da brinem o bezbednosti Srba. Vidjeli ste da smo to nekada radili i način da govorimo i o dijalogu i prekidu dijaloga i o svemu drugom, ali smo nekako uspevali da sačuvamo i sigurnost i bezbednost tih ljudi. Srbija je odlučna da razgovore nastavi i kada oni budu zakazani, mi ćemo te razgovore da nastavimo u dobroj veri i u najboljoj namjeri da do rješenja dođemo. A da li ćemo do rješenja doći nekako do toga da možemo da ponudimo našim društvima nekakvo rješenje, to ćemo da vidimo. Nismo blizu tako nečega. Izjava braniti agresivnu Crnu Goru, te tako započeti Treći svjetski rat. Pandan je nekadašnjoj izjavi. Zašto umrijeti za Dancing, izgovoreno je pred Drugi svjetski rat. Tu izjavu je nekoć plasirao francuski političar Marcel Detay, a ovu prvu crnogorsku izgovor jučer Donald Trump. Koja je prema Trumpu svrha NATO saveza? Ima li je uopće, te šta se to kuha u geopolitičkom loncu? Doznajte u nastavku. Po završetku evropske turneje, predsjednik Sjedinjenih Država Donald Trump je gostovao kod novinara Fox Newsa Takera Clarksona. Njih dvojica su se dotakli teme NATO-a, njegovih članica i onoga šta bi bilo kad bi bilo. Došli su do zanimljivih, neki kažu, historijskih zaključaka. Šta je smisao NATO saveza, upita voditelj, a Trump na to reče. Well, that was the purpose. And, Smatram vrlo nepoštenim da SAD mora štititi države NATO-a koje ne plaćaju. Države bi trebale plaćati troškove svoje zaštite. To nije novost. To je nešto što ljudi već dugo znaju. Mala Crna Gora, čiji su građani u balkanskim vicevima okarakterisani lijenima, u Trumpovim očima je agresivna nacija. Voditelj je predsjednika upitao šta bi se desilo kada bi došlo do napada na zemlju članicu NATO saveza. Recimo tu istu Crnu Goru. Zašto bi moj sin išao braniti Crnu Goru, upitao je voditelj. Razumijem šta želite reći. Ja sam postavio isto to pitanje. Crna Gora je malena država sa snažnim narodom. Oni su vrlo agresivni ljudi. Mogli bi postati još agresivniji i eto vam onda Treći svjetski rat. SAD plaća do 90% troškova odbrane Europe. Dodajte to svom pitanju o Crnoj Gori. Odgovarajući na Trumpove izjave, dužnosnik NATO je potvrdio da je napad na jednog napad na sve. Predsjednik Trump je jasno rekao da je SAD u potpunosti predan NATO-u, a mi naglašavamo da je naš savez snažan. Trumpovu izjavu u medijima su povezali s člankom francuskog političara Marcela Deata netom pred Drugi svjetski rat pod nazivom Zašto umrijeti za Dancing, poljski grad na koji se sručila nacistička ruka. Nakon ovakvih zaključaka pitamo se ima li uopće svrhe biti članicom Sjevernoatlantskog saveza, kada te iste sestrinske članice ne vide svrhu u odbrani druge sestre članice. Realizacijom projekta podrške zapošljavanju vrijednog 108 milijuna konvertibilnih maraka u naredne 4 godine trebalo bi biti zaposleno 23.000 osoba. Iako se i ne radi o zavidnoj brojci, podijelimo li ovu cifru na broj naših sugrađana i predstojećih mjeseci, ovo je ipak za naše političare impresivna najava.
Ne zaboravimo naravno da su u pitanju predizborna obećanja, ali ipak živi bili, pa vidjeli. Na predstavljanju projekta podrške zapošljavanju istaknuto je kako će u naredne 4 godine nova radna mjesta dobiti mlade i dugoročno nezaposlene osobe. Projekat ima vrijednost 108 miliona konvertibilnih maraka. Svi mi znamo da je problem zapošljavanja jedan od osnovnih problema s kojim se susreće svaka država. Da, zavisno od stepena zaposlenosti imamo i veći priliv jednostavno sredstava u budžetske i van budžetske fondove. Projekt je u visini od 110 miliona maraka, konkretno Svjetska banka daje 29 miliona eura ili 58 miliona maraka, a ostale sredstva idu iz budžeta Federacije Bosne i Hercegovine preko Federalnog zavoda za zapošljavanje. Uslijed dosadašnjeg nepostojanja ravnopravnosti spolova prilikom zapošljavanja, ovaj projekat je kreiran na način da i nježnijem spolu osigura radno mjesto na kojem će i njima biti pružena prilika da dokažu svoje sposobnosti. Vrlo značajna uloga će se dati i zapošljavanju žena. Na sve statistike analize koje govori ukazuju na činjenicu da je broj zaposlenih žena bitno manji nego što je zaposlen muškarac. Zajedno sa sredstvima budžeta Federacije Bosne i Hercegovine, ovo će biti dodatna pomoć koja, iako je mala u odnosu na interes koji poslodavci pokazuju, u isto vrijeme će ipak biti značajna samim time što će pružiti priliku pojedincima da usavrše svoje vještine i steknu radno iskustvo. Ukupan iznos zajedno s našim sredstvima ove godine iznosi oko 50 miliona maraka. Ojačati ulogu službi za zapošljavanje, povećati zaposlenost i smanjiti siromaštvo, nešto su veće i planirane vrijednosti od onih koje se ulažu u sam projekat. Zahvaljujući Svjetskoj banci i budžetu Federacije Bosne i Hercegovine, ova podrška zapošljavanju promijenit će život oko 23.000 osoba u našoj zemlji. Primjetno je kako svaka institucija tokom izborne godine stavlja prioritete građana iznad svojih, iako to ne rade inače. Hoće li nova radna mjesta natjerati mlade Bosne i Hercegovine da otkažu ponuđene poslove u inozemstvu i ostanu u svojoj zemlji, ili će ovaj projekat zapošljavanja biti još jedan izborni bod za one koji igraju u oktobru? Države bez teritorije i ljudi nema. Teritoriju, hvala Bogu, još imamo. A ljude, ako se ovakav trend iseljavanja nastavi, teško da ćemo imati. Srećom ima i onih koji su spoznali šta bi značila država bez ljudi. Ništa. U novom projektu između 50 i 100 mladih ljudi iz 8 općina imat će priliku ostati u svojoj domovini. Ostati u smislu rada, napredovanja i kvalitetnijeg života. Današnji model koji ovdje predstavljamo bi mogao, odnosno jeste dokazano, uspješan model u rješavanju problema nezaposlenosti mladih ljudi u BiH, zato što uključuje i nevladin i vladin sektor. Odnosno Institut za razvoj mladih KULT uz podršku ambasade Kraljevine Švedske u BiH zajednički sa odabranih 8 općina i gradova u Bosni i Hercegovini će dodijeliti 400.000 konvertibilnih maraka mladim nezaposlenim osobama za pokretanje njihovih biznisa. Očito je da je budućnost u rukama mladih poslanaca i Hercegovaca. Naravno, očito je da moramo razviti privatni sektor i uprkos ponekad nepovoljnoj poslovnoj klimi u ovoj zemlji, ipak ima mnogo mladih ljudi koji su sposobni. Stoga mi je drago što danas na ovom događaju imamo 8 općina koji će svojim sredstvima podržati mlade u razvoju vlastitih biznisa. Znam za puno primjera bosanaca u Švedskoj koji su razvili biznise, ali također znam za primjere bosanaca koji su se vratili i razvili biznise koji imaju jako veliki potencijal i u Bosni i Hercegovini. Radi se o modelu uče gdje, dakle, općine i sa jedne strane učestvuju sa 50% iznosa, a Institut za razvoj mladih KULT zajednički sa ambasadom sa 50% iznosa. Osim te financijske podrške, ono što je važno naglasiti jeste da ćemo im pružiti, dakle, tim mladim preduzetnicima i stručnu i mentorsku podršku tokom čitave prve godine poslovanja. Dakle, ova vrsta podrške nije isključivo socijalna kategorija i jednokratna pomoć mladim nezaposlenim osobama, već naša namjera da mlade, da kreativne i inovativne biznis ideje mladih ljudi, dakle, usmjerimo ka dugoročno održivim biznisima. U nastavku pogledajte kratak pregled ostalih vijesti koje su obilježile ovaj dan.
Vijeće ministara donijelo odluku da se migranti sa ulica i parkova u Unsko-sanskom kantonu prebace u šatorsko naselje u Agrokomercu. Planirano je dodatno jačanje granica prema Srbiji i Crnoj Gori, dodatno povećanje raspoređivanje policajaca po granici te zatvaranje nelegalnih prijelaza. Na sjednici je donesena i odluka o obračunu plaće za 2019. godinu. Iako je sindikat tražio osnovicu plaće od 535, Vijeće ministara usvojilo je iznos od 475 konvertibilnih maraka. Evropska komisija najavila izdvajanje 6 miliona eura iz alokacije za državni program IPA 2018 za Bosnu i Hercegovinu s ciljem finansiranja rješavanja migrantske krize. Beživotno tijelo nepoznatog muškarca pronađeno na sarajevskom šetalištu Dariva. Tačan identitet i uzrok smrti bit će poznati nakon uviđaja i vještačenja. Vanjsko-trgovinska komora traži hitnu reakciju države zbog nametanja carine na mlijeko, mliječne proizvode te voće i povrće u visini od 17% prilikom njihovog uvoza na teritoriju Kosova. Iz SDP-a poručili SDA-u da moraju položiti račune zbog potpunog zastoja u gradnji autoceste. Univerzitet u Sarajevu zaposlio 87 asistenata koji su potpisali ugovore na 4 godine. U narednom periodu bit će raspisan konkurs za prijem još 63 asistenta. Vlada Tuzlanskog kantona je potpisala ugovor o zapošljavanju sa 37 demobilisanih boraca. Izdvojena sredstva u visini od 500.000 konvertibilnih maraka. Za sutra u 12 sati najavljen sastanak Čovića i Vučića. Teme sastanka nepoznate. Osječki sud odbio zahtjev USKOK-a da se temeljem nove optužnice Mamiću i još šestorici optuženih odredi mjera istražnog zatvora. Najmanje 19 osoba poginulo u potonuću broda s blizu 150 migranata u vodama Turske Republike Sjeverni Kipar. Spašene 103 osobe, a za najmanje njih 25 koji se vode nestalima još se traga. Ove godine je u okviru Međunarodnog omladinskog radnog kampa u Potočarima učestvovalo oko 70 mladih iz 9 država. Zainteresovanost raste iz godine u godinu. Kampovi svake godine okupljaju omladinu iz Bosne i Hercegovine, regiona i Europe, koji svojim društveno korisnim radom doprinose unapređenju i razvoju životnih uvjeta stanovništva na području općine Srebrenica i okoline. 20-godišnji Hari Zokanović iz Gračanice na kampu učestvuje 8. put, jer mu se dopada ideja da su mladi ljudi iz cijelog svijeta okupljeni na jednom mjestu gdje zajedno rade, druže se i pomažu stanovništvu. Svaki godin imam sve manje vremena, a želim da svoje slobodno vrijeme iskoristim za neki društveno koristan rad, za volontiranje, za pomaganje zajednici, jer zamišljam se kako bi se ja osjećao u situaciji da je meni potrebna pomoć i volio bi da budem ja ta neka ruka nade, ruka pomoći stanovništvu, pogotovo u Srebrenici, a i u ostalim mjestima gdje mogu pomoći. Vladimir Jović već drugi put učestvuje u kampu zbog pozitivnog iskustva i stečenih prijateljstava. Drugi razlog mogu dolaska ovdje je negdje, ajde kažem, osjećaj odgovornosti za ono što se desilo u ratu. I negdje to je jedan od načina da se, ajde kažem, možda je preteška prejaka reč, iskupljenje, izvinjenja i način da se pokaže da je moguće živjeti, sarađivati i izgrađivati na taj način neki trajni mir i te poboljšavati međuljudske odnose. Kris je prvi put posjetio Bosnu i Hercegovinu i prvi put učestvuje u ovom radnom kampu. Mnogo volim što svi radimo zajedno, pravimo nešto zaista lijepo. Osjećam da smo svi jednaki i da svi iz različitih zemalja radimo za bolji svijet. Da svako ko dođe jednom na kamp dolazi ponovo, potvrđuje i Dado Latinović iz Sarajeva. Drugu godinu zaredom učestvuje u kampu i namjerava i u buduće dolaziti u Potočare. Kada upoznamo ljude, znali engleski malo više drugi jezik ili ne, vidimo kolike su to sličnosti, koliko možemo se svi zajedno slagati, koliko možemo timski da radimo. Pokušavam što više zajedno da radimo, pošto je mnogo lakše, ali i dobro je društvo, strašno je dobro društvo ovdje. Unutrašnje uređenje Centra za boravak djece s posebnim potrebama, uređenje kuća i okućnice za korisnice projekta Ljubav i solidarnost za majke Srebrenice, rad na farmi, pomoć pri rekonstrukciji centra za mlade, uređenje Evropskog centra za civilni servis u Potočarima, neke su od aktivnosti kojima će se baviti volonteri ovog ljeta. Kamp je u suštini radnog karaktera, jel to su neke radne aktivnosti. Ovogodišnja glavna radna aktivnost je početak izgradnje ambulante ovdje u blizini našeg centra u Potočarima. To isto je jedan projekat koji je jako značajan za lokalnu zajednicu. Zatim radimo ovdje na rekonstrukciji i na dogradnji našeg centra ovdje u Potočarima, koji je izgrađen isto tako rukama volontera.
volontera. Ovogodišnji kamp se realizuje uz pomoć Američke ambasade u Bosni i Hercegovini i poseban akcenat je stavljen na aktivnosti koje se tiču sticanja znanja o procesima pomirenja i izgradnji mira. Osim fizičkog rada, svakodnevno se realizuju različite edukativne radionice, historijski časovi te druženja. Kamp će biti otvoren do kraja ovog mjeseca. Jesmo li slobodni? Kao pojedinci, kao društvo, pričamo li o slobodi umjesto da je živimo? Kako mi u Bosni i Hercegovini zovemo slobodu? Ma samo nek ne puca. Stogodišnjica rođenja ikone. Ikone prava, ikone slobode, ikone borbe. Nelson Mandela, borac protiv apartheida, prvi crni predsjednik u Južnoafričkoj republici. Borio se protiv rasizma, proveo je skoro 3 decenije iza rešetaka izvan slobode, ali misli su mu bile na slobodi. Postao je simbol borbe protiv ugnjetavanja crnačkog naroda. Prije 100 godina Mandela se borio i izborio za slobodu. A gdje smo danas? Je li sloboda pristajanja na isto već više od 2 decenije? Je li sloboda neimanje vlastitog stava? Je li sloboda nacionalizam? Zovemo li slobodom takozvanu demokratiju u kojoj je najviše korupcije, nepotizma, ksenofobije? Izašli smo na Sarajevske ulice kako bismo čuli šta javno mnijenje kaže. Osjećaju li se slobodnima? Normalno. Onako. Gdje? Ovdje? Da. Ko u ratu isto? Da. Da. Jako slobodno. Tako. Ne. Da. Ja šta, pravo. Uvijek. I svugdje. Da. Da. Jesu, hvala, dobro. Super je. Bar mene, što se mene tiče. Zaključak, odgovori su afirmativni. Naši ispitanici se većinom osjećaju slobodnima. Pitanje, u čemu to oni vide slobodu? Odgovor bosanski, ma samo nek ne puca. Toliko od nas za večeras. Gledajte nas ponovo sutra u 19 sati. Doviđenja.